Već 4 godine za redom članovi fudbalskog kluba Napredak iz Vašice organizuju memorijalni turnir u malom fudbalu u znak sećanja na prerano preminule momke iz Vašice, Momir i Dušan Radisavljević i Radoslav Milekić. Ovogodišnji turnir trajao je 11 dana, a učešće su uzele fudbalske ekipe iz Šidske opštine. Pored takmičenja u sklopu turnira odigrano je i nekoliko utakmica revijalnog karaktera mlađih kategorija. Sam rast i razvoj djece obuhvata i sportski, na sportskim terenima i obuhvata širok dijapazon aktivnosti na terenu. Ovaj memorijalni turnir koji je za naše drugare veoma djeci znači što se tiče same socijalizacije, sportskih aktivnosti i kompletno učešća u sportu. Minulog vikenda održano je finalno veče. Treće mesto osvojila je ekipa Džebraci, drugo mesto Univerzal, a pobednik turnira je ekipa Kapljica. Prema rečima organizatora, završen je jedan izuzetno uspešan turnir. Na turniru je učestvovalo 18 ekipa, što je najveći broj ekipa do sada. Turnir je protekao bez incidenata, konkurencija je bila velika. I želimo da se zahvalimo svim sponzorima, svim ekipama i publici koja je podržala ovaj naš turnir. Organizatori su uplatili i jedan deo sredstava u humanitarne svrhe našem sugrađaninu Darku Putlačiću. Ovaj događaj dokazuje da je čovjek živ dokle god žive njegova dela. A verni drugari Radisavljevića i Milekića ne odustaju od ove tradicije i pravi su primjer drugarstva.